Na prvom međunarodnom rejting šahovskom turniru Foča Open 2020. koji je održan od 16. do 19. januara, članovi šah kluba Čast i Slava iz Pirota osvojili su zapažene nagrade. Nikola Lilić osvojio je drugo mesto, Jovan Đelić treće u juniorskoj konkurenciji, a Branka Vidanović drugo mesto u ženskoj konkurenciji. Kako je istakla Dragana Pejić-Ranđelović, trener u klubu, ovo je značajan uspeh za mlade šahiste na jednom međunarodnom turniru. Najprije da kažem da smo veoma zadovoljni zato što veoma se retko desi da na turnir pođe troje kadeta i da svi osvoje nagrade na turniru. Dakle, da svi igraju dobro. Uvijek ima nekih problema, neko igra bolje, neko slabije. Tako da najprije da pohvalim svu decu koje su uzela učešće, zaista su igrali na zavidnom nivou. Inače je bilo 56 učesnika, bilo je par velemajstora, internacionalnih majstora, bilo je takmičara iz Bugarske, Srbije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, dakle jedan međunarodni turnir sa dosta dobrih takmičara i tim pre je uspeh naših šahista veći. Ovo takmičenje bila je dobra priprema za šahiste kluba Čast i Slava za kadetsko prvenstvo Centralne Srbije koje će biti održano sredinom februara.